Ovogodišnji festival na naše zadovoljstvo okupio je osnovce i srednjoškolce iz mnogih krajeva zemlje i van granica naše zemlje, a sve ih podsjećamo da će učešće na ovogodišnjem festivalu omogućiti direktan odlazak u polufinale festivala i takmičenja u Soko Banji. Sledi kategorija za nagrađivanje mlađi junior. Gospodina Gorana Jernića da dodeli najpre zahvalnice učesnicima. Ilija Panajotović. Zahvalnice za učešće na ovogodišnjem takmičenju prima i Nikola Lukić. Zatim Jovan Savić. Zahvalnice dobijaju i Nemanja Ninković i Nikola Spasojević. Čestitam. Treće mesto ove godine po oceni stručnog žirija u kategoriji mlađih juniora dele Dimitar Mitrovski. Samo na trenutak, Dimitar Mitrovski da sačeka i da dobije treću nagradu. Da li treba da ponovimo još jedna zahvalnica ili mesto broj 3? Dakle, čestitamo vlasniku zahvalnice, a mesto broj 3, kao što smo i rekli, dele Dimitar Mitrovski. Čestitamo treće plasiranima, a drugo mesto takođe dele. I to Milena Minić, kategorija mlađi juniori. Nju smo čuli i u duetima, jedina dama, ako se ne varam, na ovogodišnjem takmičenju, bila sa nama i prošle godine. I David Vilić, takođe mesto broj 2. Prvoplasirani i učesnik koji će svirati večeras, Danilo Jovanović, kategorija mlađi junior. Вот так вот.